Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Dijalog Beograda i Prištine nastaviće se sastancima na nivou eksperata 27. avgusta u Briselu, potvrdila je za Tanju portparolka Evropske unije Nabila Masrali. U Evropskoj uniji navode da je u pitanju deo procesa u okviru ponovno pokrenutog procesa dijaloga Beograda i Prištine. Poslednji sastanak eksperata Beograda i Prištine održao se 30. jula u Briselu, a u Evropskoj uniji navode da će se eksperti redovno sastajati kako bi razmotrili teme koje su lideri otvorili na sastancima na visokom političkom nivou. Teme tehničkih razgovora do sada bile su nestala i raseljena lica i ekonomski odnosi. Sutra na sastanak sa predsednikom Aleksandrom Vučićem dolazi visoka delegacija iz Republike Srpske, osim što je, kako je naveo srpski predsednik, reč o uzvratnoj poseti posle njegove posete Banja Luci pre nekoliko sedmica. Razgovaraće se i o dokumentima kojemu je Milorad Dodik uputio na Andrićevom vencu. Jedna od tema izvesno je da će biti i dokumenti koje je u dva navrata usvojila Skupština Republike Srpske. U njima se između ostalog insistira na izvornom Dejtonu, njegovom kršenju kao i Ustavu Bosne i Hercegovine od sudija i visokih predstavnika, traži se odlazak stranih sudija iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. U poslednje 24 sata u Srbiji je potvrđeno 106 novih slučajeva koronavirusa na osnovu 8.939 testiranih uzoraka, a preminule su 4 osobe. Na respiratorima se nalazi 36 pacijenata, a u Srbiji je registrovano ukupno 30.820 potvrđenih slučajeva. Testirano je ukupno 885.575, a ukupan broj preminulih od početka epidemije je 705. Broj hospitalizovanih pacijenata u poslednje 24 sata je 94, dok je otpušteno 180 pacijenata. Situacija se polako smiruje, ali stručnjaci upozoravaju da je oprez i dalje potreban. Broj onih koji se javljaju sa simptomima COVID-19 u staropazovačkoj sredini poslednjih nekoliko dana drastično je opao, potvrdio je za našu televiziju epidemiolog Duško Koldžić. Zadovoljni smo trenutnom epidemiološkom situacijom u opštini Stara Pazova. Broj pacijenata koji dolaze u ambulante stalno opada i prepolovio se. Imamo dosta izlečenih i pacijenata koji su izašli iz izolacije, naglasio je dr. Koldžić. Bitan moment u narednom periodu predstavlja polazak dece u škole i vrtiće, a Koldžić ističe da su nošenje zaštitnih maski i održavanje socijalne distance i dalje ključni u prevenciji od virusa. Sve tri COVID ambulante u Staroj Pazovi, Krnješevcima i Surduku i dalje su aktivne i njihov rad se ne menja, bez obzira što je situacija sa COVID-om stabilnija. Članovi Socijalno-ekonomskog saveta zvanično su danas počeli pregovore o visini minimalne zarade u 2021. godini i na sastanku su sindikati zatražili dostizanje minimalne potrošačke korpe od 37.500 dinara, a poslodavci da rast minimalca ne padne na teret privrede, dok je vlada najavila da će svoj stav saopštiti na narednom sastanku 1. septembra. Već nekoliko dana intenzivnije traje akcija prikupljanja novčanih sredstava za lečenje 22-godišnjeg Stefana Subotića iz Belegiša, koji se već 3 godine bori sa akutnom limfoblastnom leukemijom. Za svega nekoliko dana predstavnici humanitarnih organizacija, ali i brojni pojedinci, ujedinili su se sa istim ciljem da pomognu u Stefanovoj borbi da pobedi opaku bolest. Akcija prikupljanja novčanih sredstava za lečenje ovog mladića traje i dalje, a na sajtu humanitarne fondacije Budi Human trebalo bi da bude poznato da li je iznos potreban za lečenje u nemačkom gradu Flensburgu u potpunosti prikupljen. Do tada pošaljite SMS sadržine 360 na 3030. Najviše kiše, čak 44 litre po metru kvadratnom, danas je palo u Golubincima. U Staroj Pazovi 29 litara kiše po kvadratnom metru, u Vojki 23, koliko i na Petrović Salašu, a u Surduku 22 litre. Ove padavine ne pogoduju usevima koji su sad u fazi sazrevanja, a rani hibridi suncokreta su već počeli da se beru. Trenutno se sa mehanizacijom ne može ući u njive. U staropazovačkom napretku su ovih dana sa 270 hektara skinuli 15.000 tona zelene mase kukuruzne silaže za ishranu goveda, do kraja nedelje počinju sa četvrtim otkosom lucerke, a žetvom srednje grupe hibrida.
Nisu ljubitelji futbala u opštini Stara Pazova morali dugo da čekaju na prvi opštinski derbi, već u trećem kolu Srpske Liga Vojvodina sutra u Starim Banovcima sastaće se Dunav i Omladinac iz Novih Banovaca. Dunav je odlično započeo sezonu pobedom na svom terenu, da bi u prošlom kolu doživeo poraz u Bačkoj Palanci. Sa druge strane, Omladinac je u prva dva kola remizirao. Početak derbija zakazan je za 16:30 na stadionu Dunava. Nažalost, posle dugo vremena ovaj banovački derbi biće odigan bez publike zbog svima već poznate situacije oko koronavirusa. Ljubitelji futbala imaće priliku da ga isprate u odloženom snimku na programu radio i televizije Stara Pazova. Kada smo kod futbala, jedina ekipa sa dve pobede u prva dva kola je Jedinstvo iz Stare Pazove, koja će gostovati ekipi Tise u Adorjanu. Opštinski derbi, utakmica, dakle, će se emitovati na našem programu u odloženom snimku u 22:10. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplije vreme, vetar slab promenljivog smera, najniža temperatura od 14 do 19, najviša dnevno od 27 do 30 stepeni. Relativno povoljne biometeorološke prilike pogodovaće svim hroničnim bolesnicima i osetljivim osobama. Oprez se posebno savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima. Meteoropate mogu osetiti probleme sa snom i blagu glavobolju. Očekuju se termički uslovi u domenu optimalnih vrednosti, pa se i zdravima i obolelima preporučuje boravak na otvorenom uz adekvatnu UV zaštitu i umerenu fizičku aktivnost. Informacijom o vremenu završamo vesti. Hvala na pažnji. Prijetno.